الحمد لله الذي جعل الهجرة فتحا ونصرا وعزا للإسلام والمسلمين أحمده سبحانه بأن خص المهاجرين والأنصار بسوابغ الفضل والإنعام والإكرام وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله إمام المهاجرين وقدوة المتقين الأبرار الأعلام اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. Braće i sestre u islamu, tema naše današnje hudbe je hidžra poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Za pomenutu temu sam se opredijelio u četvrtom danu mjeseca Muharrema 1440. hidžretske godine, a to je prilika da se sjetimo hidžre koja spada u red vrlo važnih događaja u historiji islama sa kojim započinje računanje muslimanskog kalendara. Hidžra iz Mekke u Jesrib, odnosno u Medinu 622. godine je bila veliki i težak zadatak i ispit za ashabe i za poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I ona je za razliku od hidžre u Abesiniju bila farz svakom muslimanu, jer se u Medini trebala formirati jaka zajednica muslimana koja će moći da štiti interese svakog muslimana. Hidžra se desila po Allahu dželešanuhu odredbi i njegovom dopuštenju, a ashabi su zajedno sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem bili prinuđeni da napuste svoje rodne kuće, rodni kraj i da ostave svu svoju imovinu da bi dobili slobodu, o čemu Allah dželešanu govori u 100. ajetu sure An-Nisa. Istidu bila: "Ve men yuhacir fi sabilillahi yajid fil ardi muragaman kaseeran ve sa'a. Ve men yakhruc min beytihi muhaciran ila Allahi ve rasulihi thumma yudrikuhul maut faqad waqa'a ajruhu ala Allah ve kana Allahu gafuran rahima." Onaj ko se raseli Allaha radi, naći će na zemlji mnogo mjesta, uprkos svojih neprijatelja, i naći će slobodu. A onome ko napusti svoj rodni kraj radi Allaha i poslanika njegova, sallallahu alaihi ve sellem, pa ga stigne smrt, nagrada od Allaha njemu je zagarantovana. Allah uistinu mnogo prašta i on je milostiv. Sastanci poslanika sallallahu alejhi ve sellem na Akabi sa muslimanima Medine su bili priprema za hidžru. Na trećem susretu na Akabi juna 622. godine, kada muslimani Medine daju veliku prisegu poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, prisustvovala su 73 muškarca i dvije žene iz Jesriba. Tom prilikom su se jesribski muslimani zavjetovali na nekoliko stvari. Prvo, poslušnost i pokornost u činjenju dobrih dijela. Drugo, na opskrbu u olakšici i u poteškoći. Treće, naređivanju dobra i zabranjivanju zla. Četvrto, činjenju dobra u ime Allaha dželešanuhu i nebojanja prijekora prijekornika. I peto, potpomaganje poslanika sallallahu alejhi ve sellem kada god on od njih zatraži pomoć i pružanje mu zaštite kao što štite sami sebe, svoje supruge i svoju djecu. Nakon prihvaćene velike prisege na Akabi, prokleti iblis poziva mušrike da uhvate živog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i njegove ashabe. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem naređuje prisutnim muslimanima da se odmah raziđu, a oni odmah pokazuju spremnost da se bore protiv Mekelija, što Muhammed sallallahu alejhi ve sellem odbija, jer nema dozvolu gospodara svjetova za to. Nakon ovog trećeg susreta na Akabi, poslanik sallallahu alejhi ve sellem naređuje da ashabi započnu sa hidžrom u Medinu, a za oko 2 mjeseca mušrici Mekije održavaju skupštinu na kojoj se raspravljalo o konačnom i tajnom zadavanju udarca poslaniku sallallahu alejhi ve sellem.
Sastanku je prisustvovao i proklijeti Iblis u liku starca iz Nedžda i tada je prihvaćen prijedlog Ebu Džehla, koji je podržao i proklijeti Iblis, a sastojao se u tome da se iz svakog plemena odabere najsnažniji mladić, da se tim mladićima podijelije britke sablje i da svi zajedno napadnu na poslanika sallallahu alejhi ve sellem i ubiju ga kako bi se na taj način izbjegla osveta Benu Abdulmenafa, jer bi to u protivnom značio opći rat sa svim Mekelijama. Donešena je odluka da se odmah taj zadatak izvrši. Nakon toga dolazi Džibril koji po vahju od Allahu šanuhu obavještava poslanika sallallahu alejhi ve sellem o zavjeri mušrika i u Allahu šanuhu dozvoli da poslanik sallallahu alejhi ve sellem može napustiti Meku. Džibril mu je odredio vrijeme hidžre upozorivši ga da te noći ne smije ostati da spava u svojoj postelji. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem na ovaj način drži lekciju ashabima i ummetu da odgovorni predstavnici muslimana hidžru mogu i smiju učiniti među posljednjima, a nikako prvi, jer su njihovi podčinjeni veliki emanet na njihovim plećima za koje će biti pitani na sudnjem danu. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem u svojoj postelji u Mekki ostavlja Aliju ibn Abi Taliba radijallahu anhu kako bi zavarao mušrike, ali i kako bi im vratio stvari, novac i druge vrijednosti koje su Mekelije ostavljali kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem na čuvanje. Iz ovog detalja hidžre se ima izvući pouka da se emaneti moraju vratiti onima kojima pripadaju i da svoje bližnje ne smijemo štediti u odnosu na druge ljude. Po padu mraka mušrički mladići su opkolili kuću poslanika sallallahu alejhi ve sellem sa ciljem da u ponoć ubiju Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, o čemu govori 30. ajet sure Al-Anfal. Sidu billah, ve idh yamkuru bika alladhina kafaru li yuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuk ve yamkuruna ve yamkurullah wallahu khairul makirin. I kada su ti nevjernici zamke pleli da bi te zarobili ili te ubili ili te protjerali, oni su zamke pleli, a Allah ih je omeo, jer to najbolje Allah zna. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je napustio Meku 27. noć mjeseca Safera, odnosno 12. septembra 622. godine. U njegovoj postelji ostaje Amidžić Alija ibn Abi Talib radijallahu anhu, a on izlazi iz svoje kuće neprimjećeno i ovo je još jedna lekcija za ummet da naši bližnji trebaju da se žrtvuju zajedno sa nama. A gdje smo bili mi i naši bližnji, draga moja braćo i sestre, u vrijeme kada se vodila odsudna borba za vjeru, čast i našu domovinu. Dalje je poslanik sallallahu alejhi ve sellem nastavio sa Ebu Bekrom Siddikom radijallahu anhu do pećine Seur, gdje se zadržavaju 3 dana. Mekelije organizuju potjeru koja, hvala Lološanhu, ne uspijeva na putu do Medine. Poslanika sallallahu alejhi ve sellem i Ebu Bekra Siddika radijallahu anhu je vodio iskusni vodič Abdullah ibn Urejke el-Lejthi, a u mjesto Kuba je poslanik sallallahu alejhi ve sellem zajedno sa Ebu Bekrom Siddikom radijallahu anhu stigao 8. Rebijul Evvela, odnosno 23. septembra 622. godine. Muslimani su bili presretni dolaskom poslanika sallallahu alejhi ve sellem koji je na putu hidžre, koji je dug 420 km, proveo 11 dana. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je prolazeći kroz mjesto Kuba u njemu izgradio mesdžid i na putu prema Medini obavio prvu džumu namaz, a po dolasku u Medinu je izgradio i džamiju. U Medini ensarije, odnosno pomagači ili medinelije, bratski prihvataju muhađira i sa njima dijele i dobro i zlo. Oni s njima dijele svoje imetke i oni se međusobno bratime. Hidžra je promijenila tok historije čovječanstva, a u Medini, odredištu hidžre, pojačava se da'ava i uspostavlja islamska vlast. Tu se udaraju temelji velike islamske države koja je oslobađala ljude od robstva ljudima u robovanje Allahu subhanahu wa ta'ala. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem se sa muslimanima vratio u svoju rodnu Meku 8. godine po hidžri i tako je završena poslanikova sallallahu alejhi ve sellem hidžra u kojoj nije bilo osvete što ostaje sunnetom do sudnjega dana.
Brate i sestro, šta je sa mojom i tvojom hidžrom? Moja i tvoja hidžra se završavaju u našim rodnim mjestima, što predviđa i aneks 7 Dejtonskog sporazuma, a nikako u Bihaću, Bosanskoj Krupi, Bugojnu, Bužimu, Cazinu, Donjem Vakufu, Gornjem Vakufu, Gračanici, Gradačcu, Jablanici, Jajcu, Kaknju, Kladnju, Ključu, Konjicu, Maglaju, Mostaru, Sanskom mostu, Olovu, Sarajevu, Srebreniku, Tešnju, Travniku, Tuzli, Visokom, Zavidovićima, Zenici, Živinicama, Zapadnoj Evropi ili Americi i Australiji. Jer bez zaokruživanja naše hidžre nema naše ni cjelovite domovine Bosne i Hercegovine, bez obzira što drugačije tvrdili i domaći i međunarodni faktori. Sjećanje na hidžru treba da bude prilika u kojoj ummet poslanika sallallahu alejhi ve sellem svodi periodični obračun sam sa sobom, jer to čini svaki narod koji se zanima za svoju budućnost i ne živi od prošlosti. Zato pozivam sebe i vas da preispitamo naše stanje, da pojačamo naša dobra djela i da uložimo maksimum napora da sačuvamo ovu našu lijepu domovinu Bosnu i Hercegovinu, koja je natopljena čistom šehidskom krvlju. Braćo i sestre, preporučujem vam da u mjesecu Muharremu, jednom od svetih mjeseci, što više postimo kako bi postigli Allahu dželešanu zadovoljstvo, a posebno vam preporučujem da inšallah postimo sljedeću srijedu i četvrtak, obzirom da je 10. dan Muharrema, odnosno dan Ašure, u četvrtak, naredni četvrtak, pa je sunnet post tog dana i dan prije ili dan poslije. Dakle, imam nekoliko obavještenja. Prvo je da vam preporučujem novi broj preporoda Glasila Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini. Zatim da od danas, inšala, započinjemo sedmodnevnu akciju Džemat Džamije Kralj Fahdi i Udruženje Svjetlo, u kojoj ćemo, inšala, prikupljati novčana sredstva, prehrambene artikle i sredstva za higijenu, a ovo sve možete, inšala, uručiti našem bratu Nedžadu ispred Džamije Kralj Fahdi poslije bilo kojeg od vaktova ili prije vaktova, a nakon toga će to, inšala, biti uručeno onima kojima je najpotrebnije, koji pripadaju ovom našem džematu ili nama susjednim džematima. Odlukom Rijasta Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini prošloga petka ili danas se u svim džamijama u Bosni i Hercegovini i bošnjačkoj dijaspori organizira sergija za pomoć palestinskom narodu koji je od 1948. godine kontinuirano izložen teškom genocidu koje čine cionisti, a međunarodna zajednica sve to nijemo posmatra. Stradanje Palestinaca traje u kontinuitetu punih 70 godina i isti preživljavaju potpunu izolaciju i žive u nemogućim uslovima. A u toku oružane agresije na našu domovinu, naša braća, Palestinci su za našu domovinu založili svoje živote i dali su svoje imetke i to mi, Bošnjaci, nikada ne smijemo zaboraviti. Neka se boje Allah subhanahu wa ta'ala vladari, muslimanski vladari, što nisu stali u zaštitu muslimana Palestine i Mesdžidul Aksa kao prve kiblije muslimana i trećeg harema. I neka znaju da će od njih svoj hak na sudnjem danu tražiti palestinska djeca, žene i nemoćni starci. Zato pomozimo našoj braći i sestrama u Palestini našim današnjim izdašnim davanjem u kutije na izlazu iz harema džamije i sjećajmo se naše braće i sestara u našim dovama, u raznim prilikama. I samo u dvije, tri rečenice, inšala, na arapskom jeziku. Bi karal mešeha l'islamije al-đumu'a al-madije al-jaum hadi al-đumu'a fi kulil mesađid dahil al-Bosna ve fil mesađid fiha džalijat al-Bosnije kararat al-mešeha l'islamije bi džem tabarru'at li musa'ada ihuvanina al-Falestinijin. Fa arđu minkum, inšala, bi antušariku fi hadi al-musa'ada علما بأن كثيرا من إخواننا الفلسطينيين الذين يعانون منذ 70 سنة أنهم أفضل نقول 100 سنة لأن فلسطين احتلت سنة 1918
min taraf Britanija wa ba'da dalik sullimat min taraf Britanija ila Sahaina fi shahr mayo sana 1948 wa fi amwalina haqqun li ikhwanina al-falastiniyin wa bidhat fi amwal al-bosniak li anna ikhwanuna al-falastiniyun ayyam al-jihad fi al-bosna atu wa jahadu janbana wa istashhada kathirun minhum wa hatta arsalu lana al-amwal hatta nastati wa natasallah wa nukafih al-a'da. فأرجو منكم إن شاء الله بأن تشاركوا في هذه المساعدة إن شاء الله في صناديق الورقية على أبواب الحديدية على مخارج حرم المسجد وجزاكم الله خير الجزاء. Molim Allah Dželešanu da nas učesti na putu Islama, da Allah Dželešanu pomogne svoj našoj ugroženoj braći i sestrama, ma gdje bili, a posebno onima u Palestini, Siriji, Iraku, Kašmiru, Mijanmaru, Jemenu, Libiji, Egiptu. Da Allah Dželešanu nas sačuva od zla njegovih i naših neprijatelja, da spletke ummeta, neprijatelja ummeta i naše domovine vrati na naše neprijatelje i da se naši neprijatelji, inša Allah, zabave sami sobom. Da Allah Dželešanu pomogne da i mi, Bošnjaci, zaokružimo našu hidžru sigurnim povratkom na naša ognjišta i da nam podari sigurnost na svakom pedlju naše domovine. Da se Allah Dželešanu smiluje našim umrlim roditeljima i našim dobrim precima koji su na nas prenijeli svjetlo vjere, da uputi našu djecu, naše potomke, da oni inšallah budu bolji čuvari dina i domovine od nas, da nam bude milostiv na sudnjem danu i da nas uvede u džennete u društvu sa poslanicima, iskrenim šehidima i dobrim ljudima. Inna dina inda Allahi l-Islam.